Članovi kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa održat će sednicu 14. septembra, očekuje se da donesu bar 2 odluke. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio mogućnost da visina minimalne zarade bude povećana za 2000 dinara. Predsjednik Vladimir Putin izvinio se predsjedniku Aleksandru Vučiću zbog neprimerene objave Marije Zaharove na Facebooku. U Inđiji je uhapšen SN41 zbog postojanja osnova sumnje da je neovlašćeno proizvodio i stavljao u promet opojne droge. U Žakovu je prekopan deo pravoslavnog groblja, a 4 grobna mesta sa posmrtnim ostacima i spomenicima su potpuno uništeni. 9 osoba je povređeno u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na putu Vreoci-Aranđelovac kod Lazarevca. Na aukciji u Škotskoj prodata je ovca Double Diamond za $490.000, čime je postala najskuplja ovca na svetu. Carinici su u saradnji sa policijom sprečili krijumčarenje migranata tinejdžera u duplom krovu kombija.